Jel čuješ zviždaljke i povike? Vidiš li komšije i akademike? Svi pustili su korake u gradovima, selima. Neće da služe zlim delima nad zelenim predelima. I ti si potreban. I na ulici, i na frontu, da zaustavimo sramotu, da udarimo kontru. Ko nekad na Drinu taj marš nazove, da zauzmemo stav, da pobedi razum zdrav, da Jadar ne ode u zaborav. Taj marš nazove da budemo besni, ekološki svesni, da branimo biodiverzitet, dostojanstvo i suverenitet. Taj marš nas zove.